Tuzla ovog vikenda, centar rukometa. Dobre utakmice ne trebate propustiti, a u nastavku slušamo kolegicu Medinu Halilović i njenog sagovornika o utakmicama o rukometu. Medina, u programu si. Tako je, Edina. Dobro jutro još jednom. Rukometaši Slobode ovog vikenda igraju drugo kolo EHF Evropskog kupa u subotu i nedjelju. Dvije utakmice protiv švicarskog predstavnika Winterthura od 18 sati. Sa mnom u društvu nekadašnji reprezentativac Bosne i Hercegovine, sada trener gospodin Damir Cipurković, kojem želimo dobro jutro i dobrodošlicu u jutarnji program Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Dobro jutro vama i dobro jutro gledalcima Televizije Tuzlanskog kantona. Evo, ljubitelji rukometa, dva dana vikenda imat će priliku da uživaju u dobrim igrama naših rukometaša. Pa ja se nadam da će naša publika uživati u igrama našeg kluba. Šta mogu reći? Jednostavno da već par zadnjih godina mi smo već stalni učesnici Evropske lige i što je sigurno onaj veoma pozitivno što se tiče i našeg kluba i što mi u evropskim takmičenjima ne samo da prezentujemo Bosnu i Hercegovinu, nego i naš grad. Dobra igra Slobode. Da li je to možda za rezultat evo, da naši ljubitelji rukometa imaju priliku uživati u obje utakmice ovdje na domaćem terenu? Pa dobro, mi smo uspjeli dogovoriti se sa ekipom Fadi Winterthur da obe utakmice igramo u Tuzli. To nije ništa neobično zbog nekih troškova i smanjenja i putovanja i nekih drugih stvari, financijskih stvari, dogovor je bio da mi oba susreta igramo u Tuzli, što je po meni jako dobro, zato što će naša publika imati priliku da vidi jednu izuzetno dobru ekipu, kvalitetnu ekipu kao što je Fadi Winterthur, koji je višegodišnji prvak švicarske, ove prošle godine nisu bili prvi, ali su već godinom u samom vrhu švicarskog rukometa, jedna izuzetno dobra, kvalitetna ekipa i mislim da će publika u Tuzli imati priliku da vidi i jedan dobar rukomet. Prednost domaćeg terena možda i za očekivati dobar, odličan rezultat? Pa ja se nadam. Mislim, treba biti realan i reći da su gosti favoriti, s obzirom na njihov kvalitet i kažem, dugogodišnje igranje već ne samo u švicarske lige, nego i evropskim kupovima, ali ja se nadam da će naša mlada ekipa dati sve od sebe, pružiti dobru igru i nadam se da ćemo moći nešto i napraviti da u ova dva susreta da izađemo kao pobjednici i da se plasiramo u treće kolo evropske lige. Evo, ekipa će na teren izaći u nešto izmijenjenom sastavu. Možemo li govoriti možda o kvalitetnoj ekipi, ljepšim i boljem rukometu? Pa dobro, mi smo dosta promijenili ekipu na odnosu prošle godine. Dosta smo podmladili ekipu, što bi se reklo. Krenuli smo s nekim drugim putem. Da li je bolja ili lošija, to će vrijeme pokazati svoje. Ali se nadam da tu ima dosta dobrih mladih igrača pred kojima je perspektiva i koji sigurno u nekoj budućnosti mogu biti ono što je najbitnije za nas, za naš klub, da i možemo imati onaj duži period i nadam se da u narednom periodu će momci pružati još bolje igre, a što se tiče ove utakmice vidjet ćemo, tu su dvije utakmice pred nama, pa neku bolju sliku ćemo imati posle prve utakmice i znaćemo gdje smo, šta smo i koliko možemo, ali kažem, nadamo opet nekom pozitivnom rezultatu da možemo nešto napraviti i da možemo proći u treće kolo Evropske lige. Evo, možda za kraj ovog našeg razgovora, treneru Cipurković, da pozovemo sve ljubitelje rukometa i one koji možda ne vole toliko rukomet da dođu, podrže naše momke i uživaju. Pa svakako, ja bih ovom prilikom pozvao sve ljubitelje rukometa da dođu na utakmicu, da gledaju, jer jednostavno prošli put i protiv Kastriotija bila je dosta publike u Majdanu. Nadam se da će i ovaj put doći u velikom broju, da će nam dati punu podršku, jer ipak ovoj mladoj ekipi sigurno da podrška Srbina može puno da znači, da im da postrek, da pruže još bolju igru i ono što sam rekao, nadati se da ćemo uspjeti proći u naredni krug. Hvala vam gospodine Cipurković za ovaj razgovor i naravno puno sreće na terenu i evo od srca neka budu obje pobjede. Hvala vam. Hvala još jednom. Hvala.
Kolegice Edina, mi sa ovim javljanjem iz Mejdana završavamo, dakle, rad na terenu. Još jednom srdačni pozdrav.